Gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić održao je godišnju konferenciju za novinare na kojoj se osvrnuo na najznačajnije projekte koji su realizovani tokom 2021. godine i na planove za naredni period. Ja moram na početku oceniti da je 2021. godina bila godina promjena na teritoriji grada Bora. Mnoge stvari su se desile u pozitivnom smislu. Pre svega privreda je u prethodnom periodu grada Bora ojačala i mi smo bili vinovnici i svedoci činjenica da je pre svega platežna moć i sam standard u gradu Boru porastao u posljednjih godinu dana. To nam pokazuju i činjenice da je prosječna zarada na teritoriji grada Bora 75.000 dinara, da je prosječna zarada u kompaniji ZIN nešto oko 100.000 dinara i da je budžet grada u celini na kraju 2021. godine iznosio 3,4 milijarde dinara. Podsjetit ću vas da smo budžetsku godinu 2021. godinu počeli sa nekih 2,4 milijarde dinara. To sve ukazuje da su se finansijski i ekonomski parametri na teritoriji grada Bora promenili i to sve nama daje za pravo i za mogućnost da planiramo bolje narednu godinu, 2022. ali i da se osvrnemo pre svega na 2021. godinu, šta je urađeno i koliko je urađeno. Fokus u 2021. godini su nam pre svega bila infrastruktura i mi smo negde na početku 2021. godine kroz budžet koji je usvojen definisali da su nam da svaka kuća, svako selo, svaki naš sugrađanin u naredne 4 godine mora dobiti zdravu gradsku pijaću vodu i u tom pravcu smo i krenuli sa budžetom za 2021. godinu. Ono što je urađeno u delu vodosnabdevanja, to jeste vodovodi u selu Zlot, Metovnici, Bučije, Donji Belereci i ti projekti su, veliki deo njih završen, veliki deo se privodi kraju i negde smo za 2022. godinu predvideli nastavak ovih velikih projekata uz osvrt da se naredne budžetske godine krene i sa uređenjem i završavanjem velikog projekta vodovoda u Gornjanu. Pored vodosnabdevanja, jedan od naših zadataka je bio u 2021. godini da pre svega nastavimo sa prethodnim projektima uređenja komunalne infrastrukture, to jeste putne infrastrukture. Imali smo dve velike javne nabavke, javnu nabavku za uređenja puteva u selima koja je jako dobro realizovana u iznosu od nešto malo manje od 220 miliona dinara. Asfaltirani su putevi, putni pravci u našim selima i naša sela polako počinju da liče na sela kakva Borani i naši meštani u selima zaslužuju. Ja mogu reći slobodno da naredne 3 godine će to biti sela koje će ličiti na slovenačka sela, gde će svaka ulica, svaki sokak, svaki šor biti asfaltiran i uređen, a samim tim i uslovi života u našim seoskim mesnim zajednicama biti na mnogo višem nivou nego što je to danas. Mnogo je urađeno u prethodne 4 godine na uređenju putne infrastrukture u selima. Ja se lično time ponosim, ali mi moramo nastaviti ovaj progresivni razvoj putne infrastrukture i to nam je zadatak. Prva velika stvar koja će se desiti u 2022. godini budžetu, kada je u pitanju putna infrastruktura u selima, jeste da ćemo već u januaru mesecu nastaviti sa finansijskim sredstvima 120 miliona dinara uređenje i asfaltiranje seoskih puteva. Nastavit ćemo uređenje i gradske infrastrukture, putne infrastrukture. U 2021. godini smo imali 3 javne nabavke za uređenje puteva u gradu. Nažalost, te krajem godine smo dobili izvođača i ono što nas očekuje da je da odmah u početku naredne godine, u januaru mesecu, februaru, čim se stvore uslovi, krene u uređenje puteva u gradu. Mnogo ulice, mnogo saobraćajnica je predviđeno da se uredi, mnogo trotoara i iznos te javne nabavke je nešto malo manje od 270 miliona dinara i ja sam siguran da će Bor naredne godine, pored svih infrastrukturnih projekata koje smo radili u uređenju putne infrastrukture, dobiti nove trotoare, nove saobraćajnice, nove ulice i sve one ulice koje nisu u prethodnom periodu urađene, bit će kroz ovaj projekat obuhvaćene, a negde polovinom naredne godine krećemo sa dodatnim uređenjem puteva na teritoriji grada Bora. Takođe, smo predvideli mnoge druge projekte koji se odnose na uređenje
puteva i putne infrastrukture, između ostalog donja strana ulice Moše Pijade, odnosno dole strana popušćavanja ulice Moše Pijade i svih bočnih ulica koji nisu završeni. Grad je u 2021. godini pre svega imao neke velike projekte koji se odnose na opšti interes građana i grada Bora. To ću ponoviti, smo u 2021. godini vrlo odgovorno razgovarali i u nekoliko navrata prikazivali našim sugrađanima projekte javno-privatnog partnerstva za toplanu. Ono što je jako bitno, već odmah nakon aprila 2022. godine će se ući u realizaciju izgradnje i početka radova na izgradnji dve velike toplane. Jedna je gradska toplana koja, nažalost, koja na sreću će doneti mnogo promjena u načinu snabdevanja naših sugrađana toplotnom energijom, a druga toplana je toplana u Banjskom polju, koja će takođe odmah nakon aprila meseca biti jedan veliki projekat za grad Bor. Grad Bor je u 2021. godini učestvovao i u velikim projektima kao što su Čista Srbija i ono što moram da vam kažem, da sam vrlo zadovoljan sa napretkom projekta kroz koji je grad Bor dobio 80 miliona evra finansijske pomoći od Vlade Republike Srbije, pred svega zahvaljujući predsedniku Aleksandru Vučiću, ali i vladi, koji su opredelili 80 miliona dinara za izgradnju 100 kilometara kanalizacije na teritoriji grada Bora, od 100 kilometara 30 kilometara potpuno nove kanalizacije na Borskom jezeru i 70 kilometara kanalizacije koji će se izgraditi na teritoriji grada Bora i kompletno postrojenje za preradu fekalnih otpadnih voda u slivu Borske reke, kao i nekoliko manjih postrojenja u slivu Brestovačke reke. Ovo je vrlo veliki projekat, veoma veliki projekat. Projekat njegova realizacije se očekuje negde od polovine naredne godine, to jeste juna, jula. Mi sada trenutno radimo projektno-tehničku dokumentaciju. Sami građani Bora vide da se na teritoriji celog grada nalaze po ulicama određene strelice, određene tačke. Te tačke predstavljaju prethodni rad i geometara i inženjera koji su radili na ovom projektu i za meni je jako drago da će ovaj projekat rešiti više decenijsko pitanje odvođenja otpadnih voda na teritoriji grada Bora. Takođe, jedan od velikih projekata koji smo realizovali iz ove oblasti kroz javno-privatno partnerstvo jeste saobraćaj, to jeste javni saobraćaj naših sugrađana. Ono što vas moram izvestiti je da je javni partner nabavio sve autobuse neophodne po ugovoru za izvršenje javnog saobraćaja i grad Bor i dalje ostaje među tri prva grada po organizaciji i kvalitetu saobraćaja na teritoriji Republike Srbije i ja se time ponosim, a i Borani treba da budu ponosni i svesni da mi smo jedan od retkih gradova u Srbiji koji ima trosmenski prevoz, koji ima organizaciju saobraćaja takvu kakvu imamo i danas imamo nove autobuse, novi kompletan vozni park koji je u funkciji naših sugrađana i to je nešto što zaista moramo da ocenimo pozitivno, a što se desilo u 2021. godini. Također smo vodili računa o mnogim projektima koji se odnose na naše sugrađane. Znate i sami da smo u novom gradskom centru završili obdanište i pustili ga u rad i to je prvo obdanište posle 40 godina na teritoriji grada Bora i smanjili smo za 120 dece listu čekanja. Prosto je to bilo neophodno, a naredne godine ćemo kroz projekat pre svega obdaništa u Zlotu omogućiti da se do 120 dece naše koji žive u selu Zlot, jednom od najvećih sela u Srbiji, omogući da imaju uslove kao i naša deca u gradu i time smanjiti ta lista čekanja i dovesti na neku neophodnu da bi funkcionisao grad na nivou onog što se od nas i očekuje. Podsjetit ću vas da smo 2017. godine, kada sam preuzeo odgovornost vođenja grada, na listi čekanja imali skoro 450 dece, a danas imamo nešto više od 150 dece listu čekanja. Mnogo promjena je uneto i te promjene su i vidljive. Pre svega je dečija ustanova Bambi pojačala aktivnosti na opremanju obdaništa i formiranju dodatnih grupa, ali i kroz obdanište u Novom gradskom centru Mali Princ smo omogućili određeni broj dece da bude smešten kroz sistem
brige o deci, to jeste kroz obdanište dečije ustanove Bambi, ali ono što nas čeka jeste, jeste Zlot i time ćemo zaokružiti ovo što se zahteva od grada Bora. Ne odustajemo od projekta Evropski vrtić i projekat je završen. Sada trenutno razgovaramo o načinima i modelima finansiranja samog projekta. Ukupna vrednost projekta je nešto više od 3 miliona evra i ako ovako budžet grada bude rastao kao što raste danas, mi ćemo biti u situaciji da već negde od polovine naredne godine razgovaramo kroz javnu raspravu i kroz javni budžet grada Bora o izgradnji novog obdaništa i sopstvenih sredstava. Naravno, tražit ćemo pomoć države i sada smo se fokusirali da zajedničkim sredstvima to gradimo i ja verujem da će već 2022. godina, druga polovina, biti godina početka radova na izgradnji obdaništa u Novom gradskom centru. Tim povodom smo mi za 2022. godinu predvideli niz veoma bitnih projekata u svim oblastima života grada Bora. Između ostalog, budžet će biti 3,7 milijardi dinara, od tog budžeta će negde oko 167 miliona dinara biti odvojeno za urbanizam, stanovanje i život građana teritorije grada Bora. Najbitniji projekat koji ćemo krenuti vrlo brzo da realizujemo odmah po novoj godini jeste izgradnja stambenih jedinica za naše sugrađane, za policiju, za vojsku, za mlade bračne parove na prvom mestu, za državne činovnike. Pripremili smo u iznosu od 92 miliona dinara početak radova na rekonstrukciji Mulen Ruža i to će biti prava prilika da se svi mladi bračni parovi koji nisu imali, koji nemaju rešeno stambeno pitanje u narednom periodu njihova životna egzistencija u delu stanovanja reši i na taj način prosto stvorimo bolje uslove za život tih mladih ljudi. Ono što će biti dobro, grad će te stanove izgraditi i prodavati tim mladim sugrađanima na neke određene uslove kao što se to radi svuda u Republici Srbije, ali novci koji budu dolazili će se koristiti ponovo za izgradnju stambenih jedinica za mlade bračne parove i za javne državne činovnike i one socijalno ugrožene koji budu imali problem sa rešavanjem stambenih pitanja. Jedan od programa koje je grad Bor predvideo kroz budžet za nas jako bitan, to su komunalne delatnosti u iznosu od skoro 600 miliona dinara. Ja ne znam da li se nekada veliki iznos izdvaja u budžetu grada Bora za komunalno uređenje, ali ono što je najbitnije kroz ovaj program jeste proširenje javne rasvete, nastavak izgradnje vodovoda i vodosnabdevanja po selima, Metovnica, selu Zlot, radit će se Prevalje, Devesel, u gradu će se raditi Marko Orešković, kompletan taj potez, radit će se Brestovac, Borsko jezero, vodovod koji je problematičan, radit će se kroz komunalno uređenje i rekonstrukcija vrelovoda na teritoriji grada Bora i na taj način ćemo pokušati da smanjimo ove negativne efekte koje stvara u poslovanju samog JKP-toplana i pomoći i nekako urediti taj deo snabdevanja stabilno naših sugrađana toplotnom energijom, ali će se raditi i na održavanju seoskih centra sela, zatim uređenje samih platoa u centrima sela, ali i domova za veselja ili domova kulture. I moram reći da je Bor jedan od retkih gradova u Srbiji koji je imao na ovaj način uređene domove kulture, a sami kada pogledate stanje tih domova kultura je na vrlo visokom nivou, naš zadatak je da to podignemo na još više nivo. Da sve domove kulture gde je moguće podignemo na određeni nivo, da sve sale u domovima kulture koje su se nekada koristila za narodna veselja formiramo u dvonamenske sale, da omogućimo da naša deca po seoskim školama imaju fiskulturne sale gde će se dvonamenske sale koristiti u svrhu i namenu fiskulturnih sala i tako prosto im približimo standard i uslove školovanja i obrazovanja koliko su i kako su uređeni na nivou samog grada. Lokalni ekonomski razvoj u budžetu je predviđeno 45 miliona dinara,
i to je za nas, to su za nas mere koje već godinama kao grad finansiramo i forsiramo, pre svega poticaj samozapošljavanja. U 2022. godini će biti odvojeno 4 miliona dinara za poticaj samozapošljavanja. To je ona mera gde svaki mladi naš sugrađanin ili svaki sugrađanin može da podnese i aplicira za dobijanje određenih finansijskih sredstava iz budžeta grada Bora bespovratno na godinu dana. Grad Bor će opredeliti finansijska sredstva. Ove godine je bila ideja da to bude 300.000 dinara na godinu dana, bez obaveza vraćanja ako ne uspe u tom poslu, i mi smo jedan od retkih gradova u Srbiji koji ovakvu stimulaciju daje mladim preduzetnicima, ali i onim preduzetnicima koji žele svoj posao da uvedu u neke više okvire i na taj način pređu u neki nivo preduzetništva. Javni radovi će biti sastavni deo brige kroz lokalni ekonomski razvoj, stručna praksa, i ono što nas čeka u 2022. godini jeste završetak kompletnog projekta za novi start-up centar, odnosno tehnološko-naučni park. I vi znate sami da smo prethodnih dana krenuli pripremu terena za izradu tehnološki inkubator centar ili tehnološko-naučni park na izlazu iz Bora, gore u predelu Elektroistoka, i tu smo predvideli da se u naredne 3 godine zaista izradi jedan vrlo, vrlo ozbiljan park, tehnološki park koji će omogućiti pre svega razvoj malih i srednjih preduzeća, razvoj start-up ideja i malih biznisa koji će biti vezani i naslonjene za rudarstvo i metalurgiju, ali ćemo voditi računa i o tome da se danas najsavremeniji način i najsavremeniji biznis sa najvećim progresom u Srbiji, a to je IT sektor, dobije određenu komponentu, određeno mesto u tom tehnološkom parku, i tako omogućimo da se određeni broj mladih, ambicioznih ljudi uvede u sistem rada kroz rad ovog parka. Ovo je veliki projekat. Veliki projekat će ostaviti i omogućiti zaista stvaranje jedne novog načina razmišljanja u gradu Boru, jer da znate i sami da u Boru svaki naš sugrađanin, da li imao 17, 18 godine ili 50 godina, ima samo jedno za cilj. To je da se zaposli u kompaniji Zijin, nekada u RTB-u. Ali moramo biti svesni one činjenice da Zijin može primiti samo u rad i u sistem rada one ljudi iz struke i obrazovanja koje imaju, i da ne možemo i moramo zaboraviti na ono vreme kada su medicinske sestre, stomatolozi i slični profili mogli da se zaposle u kompaniji Zijin. To više nije realno i nije moguće, ali moramo omogućiti i onim drugim radno sposobnim ljudima da nađu negde mesto kroz ovakve projekte i negde u postupku rada. Bitni projekti za kada smo već na ekonomskom razvoju za 2022. godinu jeste dovođenje odmah tamo u aprilu mesecu novog investitora na izgradnji retail parka. Ja moram reći da smo mi u prethodnom periodu spremili sve uslove da se na teritoriji grada Bora dovede retail park. Uradili smo preparcelaciju, izmenu plana generalizacije i kroz to obezbedili lokaciju od 5 hektara za izgradnju retail parka. Ono što moram informisati građane grada Bora, da postoji veliki broj velikih sistema i lanaca koji se bave oblašću trgovine, to jeste izgradnje ovakvih objekata, i ja sam siguran da će to biti jedna velika utakmica u kojoj će doći sigurno najbolji. To znači da će se izgraditi od 15 do 17.000 metara kvadratnih prostora za potrebe retail parka. To jeste shopping mall, kako to naši Borani nazivaju, ali i zaposliti 120-150 novih ljudi u tom sistemu retail parka. Osnovno obrazovanje i vaspitanje ove godine 224 miliona dinara, i radit će se sve ono što nije rađeno prethodnih godina, ali smo posebno obratili pažnju da omogućimo osnovnim školama da pored kapitalnog investicije u održavanje objekata počnemo da investiramo
u osavremenjavanje opreme za obavljanje nastave. Tako da će svaka škola dobiti određene finansijska sredstva u budžetu, kroz budžet za narednu godinu, za usavršavanje kabineta, informatičkih kabineta za početak i procesa rada u celini kabineta, nastave, a onda ćemo tokom naredne godine ići na neke druge mere, uvođenje elektronskih sistema obrazovanja, od pametnih tabli preko priručnih laptopova i tableta za naše učenike. Prosto nam je zadatak i želja da školstvo u Boru, pored toga što imamo verovatno u Srbiji najbolje opremljene javne objekte obrazovanja, uđemo u sistem reorganizacije, osavremenjavanja nastave i olakšavanje same nastave našim najmlađim sugrađanima, ali smo se negdje opredelili da se radi rekonstrukcija fizikulturne sale osnovne škole 3. oktobar, održavanje i škole u selu Luka, škole u Brestovcu, odnosno Metovnici, Donja Beloj Reci, škole Sveti Sava i iz budžeta grada Bora nakon dobijanja svih dozvola i saglasnosti ministarstva ćemo raditi kompletnu rekonstrukciju krova i fasade i da je jedna od najstarijih škola, kao i sve ostale škole, dobije potpuno drugačiji izgled i bude u skladu sa onim što smo mi kao Borani, što mi kao Borani očekujemo, jedan od najlepših i da bude prosto lepo mesto u kojem će naša deca provoditi svoje najlepše dane u samom obrazovanju. Srednje škole su kroz budžet grada Bora dobile nešto više od 60 miliona dinara i pored svih onih uređenja i sređivanja škola, također smo se fokusirali na uređenje kabineta računarskih u gimnaziji, ekonomskoj školi, tehničkoj školi, kao i sva druga neophodna investicije u osavršavanje nastave naše dece u samim školama. Socijalna i dečija zaštita je jedno posebno mesto koje smo predvideli u budžetu za 2022. godinu i ono što je najbitnije jeste nastavit ćemo sa programom udžbenika za decu od 1. do 4. razreda do onog trenutka dok ne budemo nabavili softver i tablete za svu našu decu, u smislu da više novce ne dajemo na ovaj sistem kupovine udžbenika, već da to bude jedan drugačiji vid obrazovanja i pomoći u oblasti obrazovanja, ali smo jedan od gradova u Srbiji koji zaista posebno vodi računa i uvodi nekoliko mera, to su novčana pomoć nezaposlenim porodiljama, novčana pomoć porodiljama, budžet za decu i porodicu za 3., 4. i 5. dete i to je zaista iznos neki koji prelazi 35 miliona dinara i malo je gradova u Srbiji koji ovakve mere sprovode za funkcionisanje i poboljšavanje, olakšanje roditeljstva i života naših sugrađana, ali također smo uveli uslugu dnevnog boravka u iznosu od 11 miliona dinara, ličnih pratioca u iznosu od 6 miliona dinara, ali i usluge personalnog asistenta u iznosu nešto manjem od 4 miliona dinara. I na kraju za mene najbitniji u 2022. godini jeste sistem zdravstva. Pre svega hvala zdravstvenim radnicima za sve što su radili za građane grada Bora i za sve nas u prethodne dve godine, teškim godinama u borbi sa koronavirusom i mislim da ćemo naredne godine morati mnoge stvari da menjamo kada su u pitanju sistem upravljanja našim ustanovama i primarnom i sekundarnom zdravstvenom zaštitom, to jeste i bolnicom i domom zdravlja. Mora se promeniti način pristupa ka našim sugrađanima kao pacijentima, a mi kao grad smo kroz budžet za narednu godinu odvojili 411 miliona dinara za sistem zdravstvene zaštite, što se nikada nije desilo u budžetu grada Bora. Ono što smo posebno obratili pažnju, to su 6 doktora i 14 medicinskih sestara za funkcionisanje ambulanti u seoskim mesnim zajednicama. Odvojili smo finansijska sredstva za kompletnu rekonstrukciju svih ambulanti u seoskim mesnim zajednicama, ali posebno smo odvojili finansijska sredstva za kupovinu određene opreme za dom zdravlja i bolnicu. Također, grad Bor posebno obratio pažnju u 2022. godini na
sport i angažovanje mladih kroz sport i ukupno će biti odvojeno 251 milion dinara za sport, od čega 60 miliona dinara će biti subvencije sportskim udruženjima za razvoj sporta i sama podela će ove godine biti malo drugačija nego prethodnih godina i ja ću zamoliti i sada kao i svaki prethodni put da naši sportski klubovi shvate da grad je zaista spreman da pomogne razvoju sporta, ali sporta za decu i omladinu, a ne sporta za sportske radnike i plate njihove i njihove prihode kroz budžet grada Bora. Mi moramo da napravimo jake klubove koji će zaista predstavljati grad na najvišim rangovima i moramo ukrupnjavati klubove, a ne praviti što veći broj sportskih udruženja kako bi se iz budžeta grada izvlačio novac. Nama treba jedan jak klub u fudbalu, klub koji je sposoban da kroz dobijena finansijska sredstva opravda rezultate. Treba nam jak klub u košarci, treba nam jak klub u rukometu, u odbojci, a individualni sportovi su do sada pokazali da umeju da prave rezultate i naši mladi sugrađani iz sportova kao što su džudo, kao što su streljaštvo, tenis, karate, su do sada pokazivali mnoge rezultate i njih ćemo nastaviti da finansiramo kroz ovaj program kao što smo to radili i do sada. Čeka nas mnogo radova na održavanju objekata sporta, između ostalog radit će se krov, jedan, drugi krov na ustanovi Bobana Momčilović-Veličković, kao i mnogo toga na podizanju kvaliteta korišćenja usluga sportski ustanovi i sportski centar. To nam je negde i zadatak i to je sve kroz budžet za narednu godinu i predviđeno. Ali ono što ću vas sve obradovati, da će već negde na početku naredne godine stići idejni projekat za izgradnju akvaparka na teritoriji grada Bora i naš zadatak je da u naredne 4 godine izgradimo akvapark kojim ćemo se ponositi mi, ali Boga mi privući celu istočnu Srbiju i šire ka gradu Boru. Nekih 2 hektara dodatne površine i akvapark treba da bude spojen sa postojećim sportskim centrom i to će zaista biti nešto što do sada u Srbiji nije viđeno, a ja sam siguran da će, kako kažu analize, moći da privuče od 3 do 4 500 ljudi ka gradu Boru, odnosno korisnika akvaparka. To će biti pre svega i turistička lokacija, ali moram reći i ekonomska lokacija koja će razviti i omogućiti razvoj ekonomije i privrede. Kada na to dodamo, pored toga, shopping centar ili retail park koji će biti sastavni deo svega toga, zaista će Bor postati ekonomski regionalni centar istočne Srbije i šire, uz postojeću ekonomiju koju imamo ovde, zahvaljujući kompaniji ZIN, to će biti zaista pravo mesto gde će se okupljati cela istočna Srbija. I na kraju, za nas je jedna jako bitna mera kroz budžet koji smo predvideli, to je energetska efikasnost i mi ćemo odmah na početku godine raspisati javni poziv za, vrlo brzo, znači na početku godine, u prvoj polovini godine raspisati javni poziv za energetsku efikasnost, zamenu stolarija i svega onoga što prošle godine nije ušlo u program i odvojili smo 20 miliona dinara da se kroz budžet grada Bora odvoje sredstva za nastavak zamene solarnih panela, odnosno ugradnje solarnih panela i za zamenu prozora, stolarije i svega onoga što prošle godine nismo odvojili sredstva i nismo ušli u program Vlade Republike Srbije. Gradonačelnik Bora je na konferenciji za novinar uputio čestitku građanima Bora na kojim je poželao puno uspeha, sreće i zdravlja u 2022. godini.